ekonomski razvoj učestvuju u programu američke agencije USAID za pronalaženje novog investitora. Mora da se izvrši jasna analiza onoga šta te fabrike predstavljaju, od imovine kojom raspolažu preko tržišta i generalno onoga zbog čega bi neki investitor trebao da se odluči da investira u te fabrike. Jovica Stefanović Snini, poznati kao bivši vlasnik Jugoremedije, akcije pivare je kupio 2006. i ubrzo postao većinski vlasnik. Smanjio je broj radnika za 3 puta, a proizvodnju za 5 puta. Novembra prošle godine priveden je sa nekoliko saradnika zbog sumnje da su Jugoremediju zloupotrebom službenog položaja oštetili za 7,5 miliona evra. Zbog velikog interesovanja preduzetnika za program Pokreni se za posao, kompanija Philip Morris pomoći će vlasnicima 110 malih i srednjih preduzeća za 10% više nego što je planirano. Na konkurs koji je trajao do 1. marta stiglo je oko 3000 prijava iz 121 opštine. U protekle 3 godine u Srbiji, zahvaljujući projektu Philipa Morrisa i nevladine organizacije ENEKA, pokrenuto 160 malih preduzeća i zaposleno više od 600 ljudi. Do kraja emisije pogledajte još. Za Svetski dan knjige u Tršiću izložba o srpskom pismu od 11. do 19. veka. Povodom Svetskog dana knjige, Muzej jezika i pisma u Tršiću otvorio je izložbu